Iznosimo podatke, poslednji presek je sinoć kada su izašli rezultati iz laboratorije, znači najsvežiji su podaci. Što se tiče broja pozitivnih, u Sremskoj Mitrovici sinoć iz laboratorije izašlo 11 pozitivnih lica, ukupno aktivnih 396 lica. U Staroj Pazovi 8 pozitivnih lica, u jučerašnjem danu, 273 aktivna. U Rumi 3 pozitivna lica, 216 aktivnih, u Inđiji 1 pozitivno lice, 194 aktivna, u Irigu 4 pozitivna lica, 32 aktivna, u Šidu nije bilo juče pozitivnih lica, u Šidu je bilo aktivnih 42 lica, u Pećincima 2 pozitivna lica, 95 aktivnih i u Sremskom okrugu 29 aktivnih lica, u jučerašnjem danu, 29 novo inficiranih i 1248 aktivnih lica za ceo Sremski okrug. Samoizolacija? Samoizolacija. 216 lica iz Rume, Sremska Mitrovica 401 lice, Inđija 198 lica, u Šidu 45 lica, u Pećincima 100 lica, Stara Pazova 278 lica, Irik 34, ukupno 1272 lica predati predlog samoizolaciju sanitarnoj inspekciji.